Na predlog direktora policije na radno mesto načelnika policijske uprave Valjevo imenovan je magistar Saša Marković. Dosadašnji načelnik policijske uprave Predrag Đajić vraćen je na radno mesto u upravu kriminalističke policije u sedištu ministarstva, sa koga je bio i upućen u Valjevo na mestu načelnika, saopšteno je danas iz policijske uprave Valjevo. U saopštenju se dodaje da je magistar Saša Marković rođen 22. jula 1975. godine u Valjevu, gde je završio osnovnu i srednju školu. Redovne studije na Policijskoj akademiji u Beogradu upisao je 1994. godine, a završio 1998. sa prosječnom ocenom 8,15, čime je stekao stručni naziv diplomirani oficir policije. Po završetku osnovnih studija zaposlio se u Ministarstvu unutrašnjih poslova, Policijsku upravu Valjevo. Od 2006. godine raspoređen je na radno mesto komandira policijske ispostave Valjevo, na kome se nalazio do imenovanja za načelnika policijske uprave. Zbog nadprosečnih rezultata rada više desetina puta nagrađivan je mesečnim uvećanjem koeficijenta plate. Magistarske studije sa prosečnom ocenom 8,83 završio je na Kriminalističko-policijskoj akademiji u Beogradu, a zatim odbranio magistarsku tezu pod nazivom Preventivno-otkrivačka funkcija organa unutrašnjih poslova na lokalnom području i stekao naziv Magistar kriminalističko-bezbednostnih nauka. Upisao je doktorske studije na Pravnom fakultetu Univerziteta u Beogradu. Objavio je više naučno-stručnih radova. Oženjen je, otac dvoje dece.